Sura 81. At-Takwir. Prestanak sjaja. Meka. 29 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ash-shamsu kuwirat, wa iza an-nujumu kadarat, wa iza al-jibalu suyirat, وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kada sunce sjaj izgubi i kada zvijezde popadaju i kada se planine pokrenu i kada steone kamile bez pastira ostanu i kada se divlje životinje saberu i kada se mora vatrom napune i kada se duše sa tijelima spare i kada živa sahranjena djevojčica bude upitana zbog kakve krivice je umorena i kada se listovi razdijele i kada se nebo ukloni i kada se džehennem raspali i kada se džennet približi, svako će saznati ono što je pripremio. I kunem se zvijezdama koje se skrivaju, koje se kreću i iz vida gube, i noći kad ona veo diže, i zorom kada diše. Kur'an je zaista kazivanje izaslanika plemenitog, moćnog, od gospodara svemira cijenjenog, kome se drugi podčinjavaju, tamo pouzdanog. A drug vaš nije lud. On ga je na obzorju jasnom vidio i, kada je u pitanju objava, on nije škrt. I Kur'an nije prokletog šejtana govor. Pa kuda onda idete?
Kur'an je samo pouka svjetovima. Onome od vas koji hoće da je na pravome putu, a vi ne možete ništa htjeti ako to Allah, gospodar svjetova, neće.